Letenka je izgrađena u drugoj polovini 20. veka, u periodu kada su dečija odmarališta bila važan deo socijalne politike tadašnje države. Namenjena je bila školama u prirodi, letnjim i zimskim kampovima, rekreativnoj nastavi i ekskurzijama. Kompleks je obuhvatao smeštajne objekte, restoran, sportske terene i prateću infrastrukturu. Lokacija na Fruškoj gori bila je idealna zbog čistog vazduha, šuma i blizine većih gradova poput Novog Sada. Propadanje Letenke nije rezultat jednog događaja, već procesa koji traje decenijama. Raspad Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije doveo je do kolapsa finansiranja ovakvih objekata. Državna preduzeća i institucije koje su održavale odmarališta prestaju da funkcionišu ili menjaju prioritete. Održavanje objekata postaje minimalno. Instalacije, krovovi i interijer počinju da propadaju. Nejasno upravljanje i izostanak konkretnih investicija. Tokom 2000-ih godina objekat se postepeno potpuno napušta. Boravci dece prestaju. Objekti ostaju bez nadzora. Dolazi do devastacije, krađe inventara, lomljenje, vandalizam. U tom periodu Letenka prelazi iz zapuštenog u faktički napušten kompleks. Danas je Letenka sinonim za zapušteno odmaralište. Objekti su ruinirani i delimično urušeni. Priroda je preuzela veliki deo prostora. Lokacija se povremeno koristi za izlete i okupljanja, na primjer kampovanje i festivali u okolini, ali ne u prvobitnoj funkciji. Postojale su najave obnove i turističkog razvoja, ali konkretna realizacija je spora i ograničena. Letenka je primer kako su nekada važni društveni objekti ostali bez funkcije usled promena društveno-ekonomskog sistema, nedostatka održavanja. Od organizovanog dečijeg odmarališta pretvorila se u zapušten kompleks, čija sudbina i dalje zavisi od eventualnih ulaganja i jasnog plana revitalizacije. U nastavku pogledajte video o trenutnom stanju dečijeg odmarališta Letenka. Snimak prikazuje realno stanje objekata, stepen oštećenja i zapuštenosti, kao i okruženje koje je vremenom preuzela priroda. Ovakvo stanje ukazuje na dugogodišnje odsustvo sistemskog održavanja, ali i na nemar i nebrigu nadležnih državnih institucija koje su imale odgovornost da ovaj kompleks zaštite i očuvaju. Video pruža jasan uvid u posledice takvog odnosa, ali i potencijal koji ovaj prostor i dalje ima za buduću obnovu i adekvatnu namenu.